Srpski košarkaški trener Filip Miladinović i Saša Brikovski, koordinator mlađeg selekcije košarkaškog kluba Zenit, osmislili su u Sankt Peterburgu u Rusiji srpski košarkaški kamp. Sa decom iz Rusije uz Filipa rade treneri iz naše zemlje, Marko Spasić iz Pirota i Milan Tubić iz Nibaka iz Niša. Sve počelo zahvaljujući saradnji na kampu profesora Aleksandar Nikolić na Zlatiboru. Filip, Milan i ja dugo godina radimo na tom kampu pod programom profesora Aleksandra Nikolića koji sprovode Ratko Joksić i Bora Đaković. Tako da smo dosta, dosta tih stvari još tamo pokupili, nadogradili naše znanje. Kao što, kažete, kao što ste rekli, ovo je sport u kojem svakodnevno treba se usavršavati da bi bili bolji sutra. Rusi vole srpske trenere. Marko Spasić je ovo drugi boravak u Sankt Peterburgu. Leto smo išli dve nedelje, dve smene smo bili, fenomenalno, fenomenalno smo bili prihvaćeni od svih uslova, djeca su bila prezdovoljna i onda su došli Saša i Filip na ideju da napravi zimski kamp posao trenera u kampu, kako kaže Marko, svodi se uglavnom na individualni rad sa decom. Vrhunski organizovan kamp sa decom iz San Peterburga i okoline, sa dosta deca iz Zenita, gde se radi na, isključivo na individualnoj tehnici i da kažem i pomalo na grupnoj taknici, nekih 80% je sigurno na individualnoj tehnici gde se obraća pažnja na sve te tehničke detalje. Boravak u Rusiji Marko Spasić je već ostavio iza sebe. Sa igračima je okrenut predstojćen derbiju. Podsećamo, sutra nam u goste dolazi lider prvenstva Kolubara iz Lazarevca. Susret u Hali Halikeji počinje u 19.30. Nadamo se da će nas Marko i košarkaši Pirot obradovati novom pobedom.